Danas je zasedalo opštinsko veće u Ivanjici gde su razmatrani izveštaji o radu i plan programa javnih preduzeća, turističke organizacije, Doma kulture, biblioteke Svetislav Ulović, Centra za socijalni rad, kao i turističke organizacije regije Zapadne Srbije, ali i usklađenost planiranih i realizovanih aktivnosti iz posebnog programa o korišćenju sredstava iz budžeta osnivača javno-komunalnog preduzeća Skrapež vode iz Požege. Svi izveštaji su usvojeni, bilo je tu naravno nekih predloga da se neke stvari dodaju za budući period naravno, pogotovo vezano za turizam i za, da kažemo, Dom kulture, vezano za najprije za te kulturne manifestacije i za sve ostalo. Jako je važno bilo, zaboravio sam da napomenem da je javno preduzeće Skrapež, ono je bilo isto, pošto ne trebalo da bude na prethodnoj skupštini, ali iz opravdanih razloga nije moglo, tako da su stavili na ovo veće, bit će na ovoj skupštini. I naravno došli su i taksisti, to nam je bilo, da kažemo, posljedna tačka i važna tačka. Udruženje taksista je imalo predlog da se poveća. Povećano je, usvojili smo da se poveća sa 170 dinara na 190 dinara, da kažemo, taj zaštićeni start, i povećano je za 10 dinara sa 70 na 80 dinara za prvu tarifu, a za drugu tarifu sa 100 dinara na 130 dinara i sa 100 dinara svaki kilometar na 110 dinara. Pred većnicima se našao i predlog odluke o donošenju plana detaljne regulacije za izgradnju državnog puta drugog A reda preko brda Odvraćenica, predlog odluke o angažovanju eksternog revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Ivanjica, konstatovana je ostavka Ivana Jovićevića iz Luka na mesto člana opštinskog veća, razmatran predlog odluke o obrazovanju opštinskog štaba za vanredne situacije, kao i godišnjeg plana programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za područje Ivanjice.